Uoči predstojećih novogodišnjih i božićnih praznika apelujemo na građane da ne remete javni red i mir i da ne ugrožavaju svoju i bezbednost drugih osoba izazivanjem tuče i učestvovanjem u tuči, upotrebom pirotehničkih sredstava, a posebno pucanjem iz vatrenog oružja. Pripadnici policije obavljaće pojačane patrolne i pozorničke aktivnosti na gradskim trgovima i u blizini većine ugostiteljskih objekata gdje će biti organizovana novogodišnja slavlja. Saobraćeni policijski službenici preduzimaće pojačane kontrole učesnika u saobraćaju, posebno vozača motornih vozila, na koje apelujemo da dosledno poštuju sve saobraćene propise, naročito zabranu vožnje pod uticajem alkohola i zabranu vožnje neprilagođenom brzinom uslovima saobraćaja i stanju puta. Podsećamo građane da je zakonom izričito zabranjena upotreba pirotehničkih sredstava, petardi, vatrometa i drugog u zatvorenom prostoru, na javnim mestima gde se okuplja veći broj lica, u prevoznim sredstvima, u blizini zapaljivih materija. Zabranjena je prodaja pirotehničkih sredstava deci i maloletnim osobama. Apelujemo na građane da ne kupuju pirotehnička sredstva od uličnih prodavaca na pijacama i uličnim tezgama, koja su često sumnjivog kvaliteta. Fizička i pravna lica koja neovlašćeno prodaju pirotehniku biće sankcionisana u skladu sa zakonom, a nelegalna pirotehnička sredstva oduzeta. Za vreme praznika građani će moći u hitnim slučajevima da predaju zahtev ili podignu ličnu kartu, pasoš, saobraćenu ili vozačku dozvolu. Svim građanima Srema želimo srećne i bezbedne novogodišnje i božićne praznike.